Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske kaže da je sazvao sjednicu jer politička kriza u Bosni i Hercegovini može biti riješena samo razgovorom političkih predstavnika. Ovu sjednicu sam zakazao iz motiva da otvorimo mogućnost dijaloga na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Jer vidite, u posljednjih nekoliko mjeseci politička scena je poprilično zatrovana, nema razgovora, svako komentariše nešto na svoj način, ne čujući i ne uvažavajući drugoga i drugačije. Lideri SDA i HDZ-a koji su dobili poziv za prisustvo sjednici imaju oprečne stavove. Izetbegović je kategoričan da se državna pitanja mogu da rješavaju samo u državnom parlamentu, dok je Čović rekao da nema ništa protiv razgovora i da je usmeno potvrdio učešće na posebnoj sjednici. Mislim da je to jedan pokušaj, pomalo naivan, da se stvari svedu na to da su entiteti dovoljni, da se državna pitanja mogu rješavati i na nivou entiteta. I mislim da u tom smislu i poziv za gospodina Novalića, od njegovog kolege iz RS-a Viškovića, dakle, da se dokaže kako, evo, stvari funkcionišu na razini entiteta, da nije potreban državni nivo. Osobno nema ništa protiv da razgovaramo o svakoj lokaciji u Bosni i Hercegovini, svakoj instituciji Bosne i Hercegovine, kako bi vratili povjerenje u institucije Bosne i Hercegovine, kako bi omogućilo da one profunkcioniraju. Pozdravljajući Čovićev odziv posebnoj sjednici Narodne skupštine, predsjednik SNSD-a Milorad Dodik ocijenio je da je osnovni problem u Bosni i Hercegovini funkcionisanje institucija BiH i da će u parlamentu Bosne i Hercegovine predložiti novi zakon. Rekli da ćemo predložiti jedan zakon koji ide za tim da se zloupotreba priče o genocidu kažnjava, tako što ako neko nazove određeni kolektivitet, u ovom slučaju Republiku Srpsku ili Srpski narod, genocidnim ili bilo kojim pogrdnim imenom, da će se predvidjeti kazna zatvora. Ona rješenja koja nudi Dodik za nas su neprihvatljiva, to je alibi za njega lično, a to je da se kao donese neki poseban zakon, pa će on nakon toga odlučiti da se vrati u institucije, u zajedničke institucije u Sarajevu. Opozicioni poslanici u parlamentu Republike Srpske ocijenili su da je ova posebna sjednica zakazana kako bi se predsjedniku SNSD-a omogućilo da izađe iz aktuelne političke krize i da se zaključci iz prethodnih posebnih sjednica ne provode. Ako uzmemo na to da je SNSD u koaliciji sa SDA i HDZ-om, znači oni su mogli vrlo kvalitetno u savjetu ministara, u parlamentu Bosne i Hercegovine, u Domu naroda, da završe ovo pitanje. Iako je Dodik ranije najavio da će se na posebnoj sjednici naći zakon o VSTS-u Republike Srpske i da će biti zabranjeno djelovanje suda i tužilaštva BiH na teritoriji Republike Srpske, Čubrilović je rekao da takvi materijali nisu stigli u Narodnu skupštinu.